Tradicionalna manifestacija Zastava oružje Kragujevački polumaraton iz godinu u godinu okuplja sve više zainteresovanih učesnika. Međutim, ove godine zbog pandemije virusa korona, ova tradicionalna sportsko-rekreativna manifestacija biće drugačija. Broj učesnika je ograničena, svi takmičari su u obavezi da se pridržavaju svih propisanih epidemioloških mera zaštite, kaže organizator Zastava oružje Kragujevačkog polumaratona Nenad Luković. Ovogodišnji polumaraton u skladu sa trenutnom situacijom biće nešto drugačije organizovan nego prethodni. Pod broj 1 broj takmičara koji će moći da se prijavi, taj broj je već popunjen, je znatno smanjen u odnosu na broj takmičara koji bismo mogli očekivati da je situacija regularna. Sama tehnika početka trke, znači sam start, biće redukovan, znači neće biti grupni start kakav je uobičajeno na trkama ovog tipa. Startovat će po 5 takmičara u liniji, linije će između sebe biti odvojene 3 metra, znači 5 takmičara u jednoj liniji koja je dugačka 9 metara i onda tako redom dok se ne popuni broj takmičara koji će se pojaviti na samoj trci. U pristup zoni starta i cilja neće biti moguć bez zaštitne maske, koji će naravno nakon izlaska iz zone starta i cilja trkači odstraniti i sasvim slobodno i normalno učestvovati u trci. Ovo je jedna velika stvar i za grad Kragujevac i za sve naše sugrađane. Kao što sam rekao i malo pre, ovo je jedan naš način da slavimo život, da slavimo sport, uprkos pandemiji, uprkos ovoj svetskoj pošasti koja nas je zadesila u ovoj godini. Nadamo se da će proteći sve u najboljem redu, a i mora, s obzirom da imamo uveravanja i organizatora koji je bio u komunikaciji sa Institutom za javno zdravlje kao i sa kriznim štabom. Primenit ćemo sve potrebne mere, čak i ono mnogo više nego što se primenilo ikad u organizaciji jedne ovakve manifestacije. U organizaciji Kragujevačkog crvenog krsta biće održana i humanitarno-rekreativna trka za srećnije detinjstvo, koja se organizuje već 35 godina, a deo je Kragujevačkog polumaratona. Zbog same epidemiološke situacije, u ime svih predškolaca, učenika osnovnih i srednjih škola, grupa mladih će istrčati ovu trku solidarnosti, čiji je moto "Naši drugari nisu sami" i staviti akcenat na ovu najmasovniju humanitarnu akciju "Trka za srećnije jedinstvo". Trka, kao što i znate, to je trka humanosti, dobrote, promocije zdravih stilova života. Zastava oružje Kragujevački polumaraton je jedna od najznačajnijih sportskih manifestacija u Kragujevcu koja okuplja veliki broj profesionalnih sportista i rekreativaca. Inače, lokalna samouprava je generalni pokrovitelj trke od 2013. godine.